Vakcina Sputnik V stigla je na aerodrom Nikola Tesla. To je prvih 40.000 vakcina. Na aerodromu je naša Maja Spirić. Majo, dobro jutro. Avion iz Moskve je upravo sleteo. Jeste, Ivane, avion iz Moskve je upravo sleteo sa prvih 40.000 doza vakcina od predviđenih 2 miliona. Trenutno se gase motori, uskoro bi trebalo da počne i istovar, a sa nama ovoga jutra ministar u vladi Srbije Nenad Popović. Dobro jutro, očekivan je avion je stigao baš kako je i planirano, oko 6 časova, 40.000 vakcina. Kada možemo očekivati preostale količine od planiranih 2 miliona? Reč ide danas o 40.000 vakcina Sputnik V, 20.000 doza komponente 1 i 20.000 doza komponente 2. Samo pre manje od 15 sati ove vakcine su bile u fabrici Generium u Vladimirskoj oblasti, ali uz izvanrednu logistiku, podršku cele vlade Republike Srbije, članova koji su ovde u Beogradu i oni koji su još uvijek u Moskvi, to je već sada u Beogradu. To je bio ozbiljno logistički poduhvat, trebao je dobiti sve dozvole, inače se te dozvole u Rusiji čekaju i po 7 dana. Želim da kažem da su vakcine dopremljene u specijalnim kontejnerima težine blizu 200 kg na temperaturi od minus 20 stepeni. Ta temperatura se svo vreme kontroliše preko specijalnih data logera kako bi vakcine bile dopremljene pravilno. I ono što želim da kažem, da i u Rusiji je veliki izazov sa vakcinizacijom građana, sa potpunom imunizacijom i česti su problemi u proizvodnji. I ovo je samo prva količina od 40.000 od ukupno 2 miliona vakcina koje će u Srbiju doći u toku februara i marta. Ono što moram da vas pitam, spomenuli ste fabriku Generium, vi ste bili na pregovorima, upravo ste sinoć doputovali. Kakva je situacija, možemo li ruske stručnjake očekivati u našem toku? Skoro 10 dana sam sa svojim timom bio u Rusiji, razgovarao sam sa svim ključnim ljudima, sa potpredsjednikom vlade zaduženim za industriju, sa ministrom zaduženim za vakcinizaciju celog stanovništva Rusije, sa svim ljudima u fondu koji je određen za distribuciju vakcina po Rusiji, ali i u svetu, jer je interes u celom svetu za rusku vakcinu ogroman. Srbija je na njihovoj listi prioriteta broj 1 i ovaj dolazak vakcina u Srbiju danas pokazuje koliko Rusija ima bliske odnose sa Srbijom. Želim da kažem što se tiče proizvodnje, da smo zahvaljujući zaista fantastičnim izvanrednim odnosima predsjednika Vučića i predsjednika Vladimira Putina, mi prioritet broj 1 sutra i u proizvodnji vakcina i očekujemo da će se taj proces nastaviti veoma brzo. 11. februara očekujemo dolazak ruskih eksperata za proizvodnju koji će zajedno sa našim ekspertima u institutu Torlak videti mogućnosti kako bi se što pre otpočela proizvodnja u Srbiji. I još jednom želim da istaknem da su zaista na svim nivoima u Rusiji, od potpredsjednika vlade, ministara, svih članova u vladi ruskoj, svi isticali zaista bratske i prijateljske odnose sa Srbijom i da su sa Srbijom bili uvijek kada je bilo najteže i da nas neće ostaviti same. Imaju probleme sa isporukom vakcina u svoje regione, ali Srbiju su stavili na listu, na prioritet broj 1 je o vakcine, prvi deo stiže u Beograd. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Ivana, toliko za ovo javljanje, upravo počinje istovar ove prve doze, kao što smo čuli od ministra Nenada Popovića, tokom februara i marta stići će i preostale količine od ugovorenih 2 miliona doza vakcina.